Republički pedagoški zavod zajedno sa Privrednom komorom i poslodavcima uradit će studiju o obrazovnim profilima u školama u Republici Srpskoj. Dogovorili smo se da to bude narednih 10 do 15 dana i da radne grupe negdje polovinom decembra na osnovu svega toga urade standarde zanimanja kvalifikacija. Od 113 postojećih, trenutna lista će biti skraćena na 95 zanimanja, a cilj je orijentacija prema proizvodnim više nego prema opštim zanimanjima. Neki mali pomac ima, ali to su neki mali procent koji su zanemarljivi. Prošle godine čini se negdje oko 23 ili 4% je trogodišnje zanimanje, a ostalo su opet četvrogodišnja, ali nismo se mi odrećeni četvrogodišnjih zanimanja zbog toga što veliki broj učenika imaju namjeru da se i školuju dalje. Predsjednici aktiva direktora srednjih škola regije Semberije i Birča smatraju da se svijest pri izboru zanimanja polako mijenja, ali ističu problem smanjenja broja učenika usled iseljavanja sa ovih prostora. Da vidimo kako da izaberemo adekvatna zanimanja koje treba upisivati na teritoriji ovih regija da bismo te ljude, mlade ljude sačuvali na ovom prostoru. Imam saznanje za sada da privredna zajednica ponovo insistira na očuvanje onog zanimanja frizera i mislim da ćemo to udovoljiti privrednoj zajednici. Kad su u pitanju recimo ugostiteljska struka koju mi također imamo u našoj školi, to su kuvari i konobari, već prošle godine je trend povećanja, a nadamo se svakako i ove godine. Sigurno će biti nekih drugih zanimanja koja su veoma atraktivna, naroče što je ovdje u drugoj školi u Zvorniku, u tehničkom školskom centru, recimo, varioci su izuzetno traženo i atraktivno zanimanje. Predstavnici Pedagoškog zavoda i škola regije Semberije i Birča saglasni su da je školstvo u Republici Srpskoj potrebno uskladiti sa evropskim standardima.